Turističko-gospodarska i gastronomska bučijada u Ivanić gradu stiže u svom 19. izdanju s bogatim programom na nekoliko lokacija. Održat će se od 6. do 8. listopada u organizaciji turističke zajednice Ivanić grad uz pokroviteljstvo grada Ivanić grada, Zagrebačke županije i turističke zajednice. Ovogodišnja kuma bučijade je paraolimpijka u plivanju Paula Novina. Svečano otvorenje održat će se 7. listopada u 11 sati na trgu Vladimira Nazora u Ivanić gradu.